Beočinski vrtić Bubamara predškolske ustanove Ljuba Stanković nakon detaljne rekonstrukcije ponovo je počeo sa radom. Ovaj vrtić izgrađen je 1974. godine i predstavlja najveći i najstariji objekat ustanove od njenog osnivanja. Neophodna su mu bila ozbiljna ulaganja kako bi se deci i radnicima u vrtiću omogućili kvalitetniji uslovi boravka. Drago nam je što je Ministarstvo za javna ulaganja prepoznalo Beočin i uložilo značajna sredstva za kompletnu rekonstrukciju vrtića, rekla je predsjednica opštine Beočin Biljana Janković. Građani Sremske Mitrovice, udruženja građana i ostali predstavnici civilnog društva poslali su svoje predloge za participativno budžetiranje 2024. godine. 5 projektnih predloga je stavljeno na glasanje koje će se obaviti od 2. do 7. oktobra u uslužnom centru Gradske kuće putem online aplikacije na internet stranici grada Sremska Mitrovica ili putem maila biramstafinansiram2024@sremskamitrovica.org.rs. Centar za socijalni rad opštine Stara Pazova organizovao je nacionalnu konferenciju Socijalna zaštita, pravo na život u prirodnom životnom okruženju. Konferencija je bila namenjena profesionalcima iz oblasti socijalne zaštite, saradnicima iz ustanova i udruženja građana, korisnicima i građanima. Učešće u konferenciji uzeli su predstavnici Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Ministarstva za brigu o porodici, Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova i svakako domaćini i organizatori. Domu zdravlja Ruma isporučena je količina od 3100 doza vakcina Influvac Tetra protiv sezonskog gripa, od čega je 200 namenjeno gerontološkom centru Srem. Vakcinacija se u domu zdravlja sprovodi od 2. oktobra. Odmah su određene količine koje su distribuirane i u seoske ambulante. Za potrebe vakcinacije pacijenti se javljaju svom izabranom lekaru radi zakazivanja termina. U sklopu obeležavanja Dečije nedelje, Kulturni centar Inđija pripremio je projekcije dečijih filmova za najmlađe stanovnike. Filmovi se prikazuju od četvrtka 5. oktobra pa sve do nedelje kada se zvanično završava Dečija nedelja. Od juče na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici registrovane su 4 saobraćajne nezgode u kojima nije bilo povređenih osoba.